live. Moje ime je Branimira iz Hrvatskog debatnog društva i evo, vrlo mi je drago što nastavljamo sa EU-spikonicama. EU-spikonice su jedan projekt koji smo zajednički radili s Europskim domom Zagreb i odlučili smo se i nastaviti u istom tonu. Do sad smo proveli 6 spikonica sve zajedno, a zašto su one toliko posebne je što su povezane sa europskim ciljevima za mlade. Mlade su zabrali kroz jednu našu anketu koji su im europski ciljevi za mlade možda najbitniji. Ima ih sve skupa 11. Neću ih nabrajati jer moram priznati da ih možda ne znam sve na pamet, ali mogu vam reći koje smo do sada radili. Prvi najvažniji cilj koji su mladi zabrali bilo je mentalno zdravlje i dobrobit. Drugi cilj je bio ravnopravnost svih rodova. Treći cilj je bilo mladi zapošljavanje, odnosno kvalitetni poslove za sve. A četvrti koji smo izabrali je cilj koji se zove uključiva društva. I zbog tog cilja smo mi danas ovdje kako bismo malo raspravili što su to uključiva društva. Bilo je puno pitanja kao što to točno je, što to podrazumijeva, pa smo evo danas otvorili virtualni prostor kako bismo o tome i raspravili. Samo su još i Ivana. Ivana je naša praktikantica koja je zadužena za organizacijski dio. Dobrodošla. I sad ću prepustiti riječ kolegama. Petar će danas biti vaš moderator. Ja ću se sad stišati. Za sva pitanja sam ovdje. Ugodno slušanje. Hvala, Branimira. Bok svima, ja sam Petar i moj zadatak je danas samo malo moderirati ovu raspravu, usmjeriti je i malo pokrenuti, potaknuti vas sve da govorite i postavljati pitanja. Nadam se da će to biti sve što ću morati raditi. Mi danas imamo četvero panelista. To su Dominik, Valentina, Ivona i Vid. Ne znam je li nam Vid negdje gdje ispao, to moram sad, ja ga osnovno ne vidim, ali dobro, to ćemo sve po putu srediti. Ja bih sad zamolio možda paneliste da nam se ukratko predstave, čisto da znate tko su, što su i otkud su. Evo, pa kojim god redoslijedom, može možda Dominik prvi. To zato što dami imaju prednost ili je to nešto posebno? Uglavnom, dobar dan svima. Ja sam Dominik Janović, zadnja sam godina novinarstva. Novinarstvom se bavimo kad sam krenuo zapravo na studij aktivno. Trenutno radim u Večernjem listu, entuzijastičan sam oko toga. Vrlo me vesele ovakve teme jer mislim da ovakvim temama i ovakvim pristupom možemo postati bolje društvo. Općenito, meni imam 26 godina i vrlo aktivno se želim uključiti u to da stvaram promjene. Evo, to je najkraće i najbolje što mogu reći u sebi. Odlično, hvala. Valentina? Evo, moje ime je Valentina, dolazim ispred Ureda za studente s invaliditetom Sveučilišta u Zagrebu, u kojem radim već 10 godina. Prije toga, od završetka formalnog obrazovanja, radila sam i u neprofitnom sektoru, u udrugama osoba s invaliditetom, tako da zapravo od završetka svog obrazovanja sam uključena u ovaj dio pružanja podrške osobama s invaliditetom. Iznimno me veseli, kao i Dominika, ova tema. Mislim da se evo zaista da treba puno govoriti o tome i raditi na osvještavanju javnosti o važnosti inkluzije i poštivanja različitosti. Hvala. Hvala. I Ivona? Dobar dan svima. Moje ime je Ivona Šeparović. Danas sam tu ispred Hrvatskog saveza udruga za mlade i studente s invaliditetom SUMSI. Inače sam po obrazovanju novinarka, već 6,5 godina vodim jednu radijsku emisiju na Radio Studentu koja se zove Hodalica. I kao novinarka i osoba s invaliditetom nekako želim spojiti aktivizam na način da utječem i na osobe s invaliditetom da budu aktivnije, ali također na novinare da slika osoba s invaliditetom u medijima bude što ravnopravnija i drago mi je što ćemo se danas malo i toga dotaknuti. Odlično, hvala. I za kraj, Vid, ne znam jesi li spreman, jesi se tehnika osposobila da nam kažeš nešto o sebi? Je, evo, tehnika se osposobila, ja se ispričavam, nadam se da se čujemo. Čujemo, ali ne vidimo sam, ali mislim ako ne može, ako je nešto... Evo, sad ću probati kameru. O, super,
Je, sve super. Izvrsno, evo ga. Dakle, ja sam Vid Bonča i trenutno sam na drugoj godini diplomskog studija lingvistike te talijanskog jezika i književnosti na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Također sam, kao i neki drugi ljudi ovdje, studentski predstavnik svoga fakulteta za osobe s invaliditetom i ovoga vrlo ću rado danas podijeliti neka svoja iskustva kao studenta s invaliditetom, koji su eventualne poteškoće i probleme s kojima se susrećemo i kako bismo ih također mogli riješiti, jel? S obzirom na to da možemo reći kako u stvari puno toga zavisi i o nama samima, kao i o ostatku društva, pa ćemo pokušati razjasniti te neke probleme s kojima se susrećemo. Odlično, hvala Vid. Hvala svima na predstavljanju. Ja bih sad zapravo, dakle, ono što, kao što je Branimira najavila, mi smo, dakle, u ovom projektu su se ispitivala stavovi mladih o ciljevima Europske unije. Kao jedan od ciljeva su se, jedan od postavljenih ciljeva su inkluzivna društva, odnosno uključiva društva. I u sklopu pitanja o tome, recimo u našoj anketi, preko 70% ispitanika smatralo da nemaju svi ljudi jednaka prilika u društvu, odnosno da nisu svi ljudi u jednakoj poziciji u društvu. Zapravo, pretpostavljamo da bi ljudi željeli da se to promijeni i da u tom aspektu mislimo da je važno pričati o ovim inkluzivnim društvima, odnosno o konceptu inkluzivnog društva. Ja bih zato za početak, da možda razjasnimo i nekako postavimo ovu raspravu, pitao možda Valentinu, ako bi nam mogla opće razjasniti što znači taj pojam uključivog, odnosno inkluzivnog društva. Na šta se tu misli i što čini neko društvo inkluzivno? Po čemu možemo vidjeti je li neko društvo inkluzivno ili nije? Može. Pa evo, ovako, kratko rečeno, inkluzivno društvo bi bilo društvo za sve. Onako najkraće moguće rečeno. Ono što je važno je da se inkluzija temelji na osnovnim ljudskim pravima i podrazumijeva ravnopravno sudjelovanje u društvenom životu, odnosno podjednake šanse za sve. Kad se radi o osobama s invaliditetom, ali i ostalim ranjivim skupinama, ono što je preduvjet i što je važno naglašavati da je važna svjesnost i aktivni angažman cijele društvene zajednice u stvaranju uvjeta za zadovoljenje svakodnevnih potreba osoba s invaliditetom. Da bismo to mogli isto malo bolje sagledati kako bi to društvo bilo inkluzivno, ono, evo, ako mi dopustite, ono što mislim da je bitno razlikovati, to su tri neke mogućnosti, odnosno pristupa. To su segregacija, integracija i inkluzija. Segregacija bi zapravo bila odvajanje iz društvene sredine i smještanje u posebne ustanove ili posebne odgojne skupine, posebne razrede, sukladno, evo, nekim oštećenjima osobe. Kao što možete vidjeti, taj sustav segregacije zapravo naglašava određenu poteškoću, disfunkcionalnost osobe i stavlja naglasak na tu neku specijalističku pomoć, odnosno neki krug stručnih ljudi koji trebaju pomoći osobi u rješavanju problema. I u takvim okolnostima osoba se nerijetko nedovoljno aktivira, odnosno smanjuje se taj angažman, trud i motivacija osobe da, evo, zaista poduzima radnje koje žele poduzimati i vrlo često u takvim okolnostima dolazi do pasivizacije osobe i oslanjanja na tuđu pomoć, odnosno pomoć od strane institucija. Danas se na ovaj pristup gleda kao na posljednju mogućnost.
Suprotnost takvom postupku odvajanja bila bi integracija. Integracija bi značilo smještaj, evo konkretno, djece s teškoćama u razvoju, u odgojne skupine ili u školske razrede zajedno s djecom tipičnog urednog razvoja, kako se to može reći. No ono što ovdje može biti problematično je da zapravo ovim postupkom, ovo, naravno da je to dobro, da evo zajedno sudjeluju sa ostalom djecom, ali ovakvim procesom se ne predviđa na jasan i prepoznatljiv način kako se sustav treba prilagoditi onda potrebama osobe. I tu je zapravo inkluzija važna. Inkluzija zahtijeva onu višu razinu uvažavanja osobe. Inkluzija znači da se osobe tretira kao zaista ravnopravne sudionike i da im se osigurava individualizirana podrška u situacijama kada je to neophodno. Za razliku od ove integracije koja se, gdje je naglasak stavljen na mjesto, stanje, inkluzija se veže uz proces, uz ono što sam rekla, aktivni angažman svih sudionika nekog procesa, da zaista stvore uvjete da se osobi pruži individualizirana podrška u skladu sa njezinim mogućnostima, ali i zahtjevima određenog procesa, konkretno ili primjerice obrazovnog procesa. To je ta razumna prilagodba. Znači, pružiti potporu u skladu s mogućnostima, ali pritom naravno da svi zahtjevi trebaju biti ispunjeni koje evo nalaže taj proces. Ono što se često, i zapravo bi uspješna inkluzija značila da su stvoreni svi uvjeti da osoba zaista ravnopravno sa ostalim sudionicima može sudjelovati u društvu. Ono što se često veže uz inkluziju, to je taj koncept izjednačavanja mogućnosti. Evo i danas smo čuli i dosta često govorimo, spominjemo taj termin jednake mogućnosti. To zapravo nije poželjno toliko koristiti zato što na svijetu ne postoji niti jedna osoba koja ima jednake mogućnosti kao netko drugi. Svatko je različit, prema tome ima i različite mogućnosti. No izjednačavanje mogućnosti bi značilo stvaranje uvjeta, odnosno uklanjanje prepreka u društvu. Bilo ovih fizičkih prepreka, prostornih, bilo ovih takozvanih mentalnih prepreka u vidu predrasuda koje društvo ima, kako bi osoba u najvećoj mogućoj mjeri mogla zaista sudjelovati u društvu. I ono što možemo reći da inkluzija podrazumijeva poštivanje nekih i temeljnih načela, kao što su dostojanstvo osobe, poštivanje različitosti, jednakost, pristupačnost, načelo autonomnosti. Znači da osoba može samostalno donositi odluke o vlastitom životu, da ima slobodu izbora. Zatim načelo integriteta koje osim ove autonomnosti uključuje i poštivanje privatnosti. I isto tako podrazumijeva načelo neovisnosti, odnosno neovisnog življenja. To ne znači da osoba ne treba ili ne želi neku podršku. Znači, treba pružiti podršku u situacijama kada je to neophodno, ali osoba mora imati slobodu izbora i mora imati kontrolu i kontrolu nad vlastitim svakodnevnim životom. I zapravo to sve navedeno se može postići, ono što bi evo po meni bio ključ za postizanje toga, to je primjena ovih načela inkluzivnog, univerzalnog dizajna. Znači da mi zaista radimo na oblikovanju i proizvoda, usluga, aktivnosti, aplikacija koje evo u najvećoj mogućoj mjeri mogu koristiti osobe različitih sposobnosti bez potrebne neke modifikacije, dodatnih ustupaka i slično. Evo, nadam se da sam tu evo negdje dočarala što bi to bilo inkluzivno društvo. Hvala, odlično. Hvala na ovom jedan jako iscrpan i detaljan, a opet mislim da vrlo precizan i sažet prikaz. Mislim da je odličan uvod u temu. Hvala, Valentina. I sad, znači, na temelju tog što nam je Valentina pričala, dakle, o načinu kako možemo uključiti, odnosno učiniti društvo inkluzivnim sa tim načelima, dakle, autonomije i ravnopravnosti, jednakih prilika kojima nam je govorila, ja bih možda sljedeće pitanje uputio Ivoni, jednoj novinarki. Koliko, dakle, spomenuo sam ovo da preko 70% mladih kod nas smatra da te jednakost neka, za ono, jednakost ravnopravnih nekih prilika ne postoji, mogućnost ravnopravnih prilika ne postoji u Hrvatskoj.
Kako je možda trenutno stanje s inkluzijom i sa tim, dakle, mogućnošću različitih osoba, pogotovo osoba s invaliditetom, da žive samostalno ili da jednako sudjeluju u svim aspektima društva, da vode onakav život kakav žele, da se bave onim čim žele. Znači, kakve su šanse za to u Hrvatskoj, kako je stanje za to u Hrvatskoj trenutno? Ja bih rekla najprvo da prije svega to ovisi o tome koji invaliditet osoba ima, gdje živi i kakva je podrška pružena. Ako to gledamo pojedinačno u smislu, moramo biti svjesni da recimo uvjeti života za osobe s invaliditetom u gradu Zagrebu nisu isti kao vjerojatno u ostatku Hrvatske i da razumije se nije isto imate li ne znam, 60% invaliditeta ili 80% ili 100% i na koji način taj invaliditet utječe na ono što u svakodnevici radite. Znači koliko neka osoba može funkcionalno u aktivnostima neovisnog življenja svakodnevice živjeti sama, odnosno sebi osigurati preduvjete da radi ono što želi. I upravo zato podrška koju sam spomenula je ključna, jer ako imamo razmjernu podršku koja osobama s invaliditetom omogućuje da imaju podjednake uvjete, onda oni zbilja mogu odlučivati i ne moraju svoje odluke u životu prilagođavati zapravo uvjetima života, nego mogu ostvariti sve ono što sukladno svojim sposobnostima im je zbilja dostižno. I ono što jako često kažemo je da, na primjer, socijalne usluge poput osobne asistencije su nekakav temelj za taj zbilja neovisan život, jer ako gledate, na primjer, situaciju da osoba s invaliditetom ima asistenta za ono što joj treba, onda ona je sigurno slobodnija donositi neke odluke i iskoristiti dan na način na koji to želi. Moramo reći da u Hrvatskoj je to dosta problematično s obzirom na činjenicu da usluga osobne asistencije je omogućena samo nekim korisnicima preko nacionalnih ili europskih natječaja na koje se prijavljuju udruge koje onda prijavljuju svoje prijedloge na natječaje i to ovisi da li će se kada i kako financirati, a kada korisnici i dobiju tu uslugu, govorimo o 4 sata dnevno, odnosno 20 sati tjedno za asistenciju u svim aktivnostima neovisnog življenja. I sad možda to izgleda onako kao neki dosta dobar podatak i sigurno da je bolje da je tako i da može biti puno lošije, ali mislim da nam susjedna Slovenija pokazuje da može biti puno bolje. Jer u Sloveniji postoji zakon o osobnoj asistenciji koji omogućava minimalno 30 sati tjedno osobne asistencije svakoj osobi s invaliditetom između 18 i 65 godina. Zašto je ovo sve ključno? Zato što osobama s invaliditetom to određuje i način na koji se socijaliziraju, ali i također način na koji se ostvaruju i kroz karijeru i privatno u životu i kako se razvijaju. Jer kao što je jedna naša korisnica jednom rekla, nijedan tineđer ne sanja da ga mama i tata vode u školu kad ima 18 godina. Prema tome moramo se truditi koliko god možemo da svim osobama s invaliditetom, a ponajviše mladima, budu osigurani takvi životni uvjeti koji će im omogućiti da žive jedan mladenački život onako kako su sami odabrali, da imaju pravo na svoju odluku i svoju pogrešku i da sukladno tome kreiraju svoj život. Odlično, hvala. Ivone, Valentina, vrlo on point. Ono što sam htio, nekako što sam htio na početku da se razjasni. Znači, Ivona, ako sam nekako dobro shvatio, možda bi se to dobro moglo sažeti kao postoje situacija u Hrvatskoj gdje je jako dobro riješeno pitanje osoba s invaliditetom, ali nekak sustavno možda to ne funkcionira kontinuirano da možemo garantirati da će svaki put uspjeti.
Da, a što se tiče tog sustavnog, mislim da je važno napomenuti da je bitno da podrška bude sustavna, da osobe s invaliditetom ne ovise samo o podršci obitelji, jer na taj način su zapravo ovisni i čak i onda kada postanu neovisni, tako da moramo o tome voditi računa. Odlično, hvala. A nekak sam sad možda htio pitati dečke, znači Dominika i Vida. Vi ste dakle obojica trenutni studenti, odnosno Dominik još uvijek je dobro. Znači obojica ste studenti, zanima me koja je neka vaša perspektiva života mladih osoba i studenata s invaliditetom u Hrvatskoj. Sad smo čuli možda neku teoriju i neku tu sustavnu perspektivu, ali bi nam mogli vas dvojica nekako konkretizirati koliko je, suočavaju li se mladi sa invaliditetom s nekim preprekama ili izazovima, koliko vam tu pomažu sveučilište ili faks ili ko vam najviše pomaže po pitanju tih prepreka, koliko mislite da bi nekoj prosječnoj osobi sa invaliditetom recimo u Zagrebu ili nekom većem gradu ili u manjem gradu bili neki sadržaj koji su bitni za mlade dostupni, kak bi vas dvojica možda nekak opisali tu situaciju? Pa evo, ja kao student koji je sad peta godina, najprije da se ispričam, ako ja počnem kašljati, prehlađen sam, zato stalno pijem, evo nadam se da će me malo grlo služiti kako treba. Kao mlad student zapravo moram reći da to dosta ovisi i o tome što je Ivona rekla, koju vrstu invaliditeta imate. No međutim, osim vrste invaliditeta, ja bih rekao da cijelo vrijeme je najvažnije kako svoju individualnost prezentiraš. Zašto? Zato što imam osjećaj da ako uspiješ sebe staviti ispred svog invaliditeta, da on zapravo će postati ne manje važan, no manja prepreka nego što zaista jest. I to je ono što ja zaista želim potaknuti kod svih svojih kolega, ali ne samo kolega, nego svih osoba s invaliditetom. Evo o čemu konkretno pričam. Imao sam par kolega na studiju, oni su bili politolozi koji jednostavno su jako dragi ljudi, ali nikako nisu mogli istaknuti tu neku svoju osobnost, svoju individualnost i ostali su u tim nekim kalupima osobe s invaliditetom. To je ono od čega ja možda negdje bježim i ono što zapravo želim potaknuti sve da se maknemo od toga i da zapravo pokušamo pokazati da postoji puno više od invaliditeta. Što se tiče same prilagodbe profesora, sveučilišta, tu zaista napredujemo. Ono za čime kaskamo, meni se osobno čini, jest to da ta tolerancija, prihvaćanje, postoje samo na papiru, u smislu tom da još je puno posla da društvo, a i ljudi općenito, da doista prihvate ono za što mi vrijedimo, ono po čemu nas mogu evaluirati, validirati, tu još uvijek kaskamo. Kako to promijeniti, to je pitanje kojim se zaista bavim. Nemam još egzaktan odgovor i mislim da će nam još puno vremena trebati da ga dobijemo, ali mislim da idemo u dobrom smjeru kroz emisiju kao što je Hodalica, kroz emisiju, kroz ovakve mitinge. Dakle, mislim da više nije toliko u administrativnom smislu prepreka, koliko još uvijek u tom nekom društvenom, gdje ljudi još uvijek ne znaju kako uopće s nama, pod navodnicima. Evo, tako da potičem za kraj da kažem na prvom mjestu ta individualnost, pa tek onda neka administrativna rješenja. Jer mislim da smo počeli rješavati te administrativne stvari, ali zaboravili smo ono najvažnije, a to je kako uopće shvatiti invaliditet na pravi način. Odlično, hvala. Isto vrlo sažeto i mislim da jako precizno u sridu. A šta ti misliš u odnosu na ovo što je... Evo, baš sam se htio nadovezati. Dakle, slažem se potpuno sa našim Dominikom, koji je to vrlo, vrlo precizno detektirao sve probleme. Recimo, evo ja ću dati još jedan konkretan primjer. Dakle, ja smatram da je to vrlo sustav, dakle projekti i osobne asistencije i asistencije u domu i asistencije na fakultetu filozofskom, sve je to vrlo dobro riješeno. Međutim, ja isto tako moram istaknuti da jako, jako puno toga
na tragu onoga što je Dominik rekao, jako, jako puno toga ovisi o nama samima. U smislu da ukoliko se mi postavimo na način da je da su naša kolica ili hodalice ili što već nama doista samo pomagalo da ispoljimo svoju osobnost, onda će to biti dobro i u redu i kretat će se na pravi način. Međutim, ako mi dozvolimo da nas naš hendikep, invaliditet preuzme i preuzme našu glavu, naš mozak na kraju krajeva, onda tu nastaju problemi, jer nas u tom slučaju ostatak društva počinje sažaljevati. A to ne vodi nikamo. Meni apsolutno nije potrebno da me neko sažaljeva. Ja mogu napraviti ono što rekao bih većinu stvari mogu napraviti uz određenu dozu prilagodbe, ali uz tu prilagodbu ja ne tražim da meni neko kaže da sam jadan, jer nisam jadan, jer je meni jer ja se sasvim dobro osjećam kada odem sa prijateljima na nekako piće. Dakle, ja sam po sebi nemam problema sa socijalizacijom u društvu, meni samo trebaju biti zadovoljeni određeni preduvjeti kako bi ja to mogao do kraja ispoljiti, što se može dogoditi, što se događa putem razno raznih vrsta asistencije, da li u domu, da li na fakultetu i tako dalje. Međutim, kažem, jako puno ovisi o nama samima, jer ako se mi postavimo s onom premisom, ja sam jadan, pomozite mi, sažaljenje nikada nije dovelo nečemu dobrom, pa tako ni u ovom slučaju. Super, zapravo nekak jako slično se poklapaš s ovim što je Dominik rekao. To je jako zanimljiva ta perspektiva. Evo Dominik pa Valentina možda nešto žele nadodati. Evo ja bih samo kratko se još nadovezao. Kako vodim jednu stranicu Handicapa gdje zapravo pišem na humorističan način o životu osobe s invaliditetom, mnogo mi se osoba javilo i zapravo reklo kako da budem tako kao ti otvoren, kako da postanem to što si ti, i zapravo smatram da vođen tim upitima da možda ljudi su me pitali je li društvo spremno prihvatiti osobe s invaliditetom. Ja mislim da društvo nikad spremnije nije bilo, ali sada bi trebali početi trenirati same osobe s invaliditetom kako da prevaziđu tu neku vrstu, da li je to anksioznost, da li je to nekakva druga blokada, u kojem smjeru zapravo nekom stručnom bi trebalo ići kako da osnažimo same osobe s invaliditetom da istaknu svoju individualnost. Jer prema mom mišljenju sad je bolje vrijeme no što ikad prije bilo. Evo, samo toliko. Super. Valentina? Pa ono što bih htjela naglasiti je da su osobe s invaliditetom, isto kao i studenti s invaliditetom, izrazito heterogena skupina. I tu treba tako gledati sve osobe. Znači, to su individue s individualnim mogućnostima, sposobnostima, ograničenjima, strahovima, nadama, željama. I čak i kada se radi o osobama koje imaju istu vrstu poteškoća ili oštećenja, to ne znači da na jednak način funkcioniraju, na jednak način razmišljaju ili da su jednako sposobne. Zaista treba gledati svakoj osobi pristupiti individualizirano. Isto tako, evo, spominju se prepreke s kojima se suočavaju. Prepreke su isto tako individualno različite, no evo ipak neke prepreke, neki izazovi jesu zajednički pojedinim skupinama osoba, odnosno evo studenata kad smo kod ove studentske populacije. Primjerice,
studentima s oštećenjima vida izazov predstavlja dostupnost literature i ispitnih materijala u njima pristupačnom obliku. Zatim, evo, studentima, osobama sa oštećenjima motorike, čuli smo, veliki izazov predstavljaju prostorne prepreke. Tu je pitanje osobne asistencije koje još uvijek nije, nažalost, sustavno riješeno. Zatim, studentima s oštećenjima sluha, izazov svakako predstavlja praćenje nastave, pogotovo kad nemaju sebe komunikacijskog posrednika, kao što je prevoditelj za znakovni jezik, vršnjačka potpora, daktilograf i sl. Zatim, studentima s psihičkim smetnjama, kroničnim bolestima, njima je potrebna fleksibilizacija u tom dnevnom ritmu aktivnosti. U smislu nadoknade, možda izostanaka ako je došlo do pogoršanja zdravstvenog stanja, do hospitalizacije, neke neodgodive terapije. Zatim, studentima sa specifičnim teškoćama učenja, kao što su disleksija, disgrafija, ADHD, njima svakako izazov predstavlja vremensko ograničenje rješavanja određenih zadataka. To su ti neki, ajmo reći, problemi, izazovi koji su zajednički, jel, vezano uz, evo, pojedine skupine. Međutim, evo, još jednom bih naglasila da zaista treba individualno pristupiti, kao što su, evo, i Vid i Dominik isto tako istaknuli. Što se tiče potpore od strane fakulteta, sveučilišta, naravno da je to jako važno. Ono što je važno osigurati je institucionalnu potporu, ali i individualne oblike potpore. Što se tiče institucionalne potpore, važno je da studenti imaju mjesto gdje se mogu informirati o pravima, oblicima potpore koje mogu ostvariti i isto tako mjesto na kojem će moći ostvariti brojne individualne oblike potpore. Evo, primjerice, naš ured za studente s invaliditetom je primjer institucionalnog oblika potpore koji zapravo, budući da evo, sveučilište u Zagrebu je jedno od najvećih sveučilišta sa najvećim brojem studenata. Na svakom fakultetu isto tako smo imenovali koordinatora za studente s invaliditetom iz reda nastavnika, ali i studentske predstavnike koji tu mogu biti, imati važnu ulogu u iznošenju potreba, predlaganju i vrednovanju aktivnosti. Evo, Dominik i Vid su naši studentski predstavnici na svojim fakultetima. Isto tako, evo, važno je da im se osigura individualizirana podrška, kao što su prilagodbe u nastavi na ispitima, vršnjačka potpora, odnosno potpora u akademskom okruženju u smislu potpore u kretanju, rješavanju nekih administrativnih procedura na fakultetu i sl. Tako da to je važno da se osigurava, evo, kroz ti individualni oblici potpore, kroz institucionalni oblik, evo, kao što je recimo Ured za studente s invaliditetom. Ok, super. Dok ćemo se još zapravo kasnije dotaknuti, pa će tu sigurno biti još pitanja, kasnije sam mislio potegnuti jednu raspravu o baš toj institucionalnoj potpori, ali hvala što je to se već sad spomenuto. Mislim da je bitno u ovom kontekstu u kojem dečki pričaju. A zapravo, isto bi se nekako htio nadovezati na ovo što su dečki govorili o toj nekoj potrebi da se nadiđe vlastiti invaliditet, odnosno da ono ne postane tvoja osobnost i da ti ne postaneš svoj invaliditet. Nekak sam možda htio pitati Dominika i Ivonu, budući da su oni oboje novinari, odnosno bave se medijima. Postoji li, kakav je nekakav prikaz, odnosno slika ljudi s invaliditetom, možda čak i mladih ljudi s invaliditetom u medijima? Je li imamo neki specifični medijski narativ? Koje su to neke stvari na koje bi možda mogli obratiti pažnju ili koje bi nam mogle biti bitne ili nekako zanimljive za osobe s invaliditetom? Pa evo, za početak da kažem da je zapravo stvar u tome ono što je Dominik već apostrofirao, da stavljamo prvu osobu, a onda invaliditet. Jer vi kad gledate recimo medije općenito i sliku koju šalju javnosti, oni su na neki način neki posredni kontakt građana sa osobama s invaliditetom. I kako je društvo, takvi će biti mediji i općenito je to neki začarani krug. Isto kao što ja volim često reći da su i predrasude možda na neki način začarani krug, jer način na koji gledate neku osobu s invaliditetom, čak i ako imate predrasude, ako ta osoba reagira na ispravan način, te predrasude možete zajednički prevladati.
Tako da mi se čini da je tu, nekako mi je jako drago da su dečki spomenuli i odgovornost pojedine osobe s invaliditetom. I kada govorimo sa kolegama koji su iz medija, često zapravo napominjemo koliko je bitno da se osobe s invaliditetom ne etiketira, recimo u terminologiji, sa izrazima poput invalid, što svi znamo što znači da je neka pogreška u osobi, ili izrazima kao što je hendikepiran, koji zapravo predstavlja jedan povijesni pojam korišten u Velikoj Britaniji, kojim su se označavali osobe s invaliditetom koji su prosile za egzistenciju. Prema tome, ako sve to imamo u vidu, jasno je zašto želimo uvijek naglašavati osobu kao osobu, a tek onda invaliditet. Što se tiče medijskog narativa, ono što kao novinari moramo najviše izbjegavati su neka dva ekstremna koncepta, ako ćemo ih tako nazvati, to je prikazivanje osoba s invaliditetom ili kao jadnih ili kao superheroja. Ja volim reći da nismo ni jedno ni drugo i o tome svakako treba voditi računa. Kolege neke jako dobro znaju da zapravo je ključ u tome da kao novinari zadržimo neku znatiželju i postavljamo po sve ista pitanja koja bismo postavljali i da naši sugovornici nisu osobe s invaliditetom. Dakle, držimo se teme i onoga što je za samu temu relevantno. Dominik i ja, kad smo imali neke goste u hodalici, također smo znači govorili o invaliditetu, ali ne previše, ne o terapijama, jer ako uzmete u obzir, na primjer, terapije, ja bih rekla da je to neki stari framing kako ljudi misle da valjda po cijele dane vježbamo ili slično. I čini mi se da pogotovo mladi tu mogu biti dobar primjer da to nadiđemo svi zajedno i da nekako i samim osobama s invaliditetom pokažemo da i oni sami imaju život izvan toga, a ono čeg se ja uvijek rado prisjetim baš što se tiče hodalice, kad smo pitali proslavljenu Hrvatsku olimpijku, gospođu Anu Sršen, o tome kako je zapravo, što se promijenilo u plivanju kada je postala osoba s amputacijom. Pitanje je bilo otprilike jesu li trebali ponovo učiti plivati, jer smo se zbilja držali plivanje cijelu emisiju i gospođa je onako opušteno rekla plivati sa jednom nogom ili sa dvije, totalno je sve jedno, jedino je malo razlika u balansu. Tako da mislim da je zapravo velika stvar kako i sami prihvatimo i na neki način u medijima moramo prikazivati upravo to. Dakle, ne možemo imati neki stereotipizirani prikaz, a onda poslije govoriti da smo jednaki i čuditi se zašto nas građani ne vide jednakim. Dominik, to je da si htjela zavezati. Ja se apsolutno slažem sa Ivonom i sve super rekla. Stvarno imamo to, pogotovo u medijima, mi imamo dvije krajnosti. Dakle, ili smo super heroji ili je to onako neko sažaljevanje, neka patetika. No međutim, ja to volim reći i dosta mi kažu ljudi da sam hrabar zbog toga. Postoje novinari i novinarke koji žele pobjeći od toga, međutim, urednici su ti koji daju narativ u medijima. Evo je konkretno, ja neću ni reakciju ni kolegicu, ali ću reći iz prve ruke situaciju. Kolegica je pisala priču zbog bolesti, nije sudjelovala u socijalnom životu baš redovito. I moja kolegica je zaista napravila jedan odličan tekst gdje je zaista stavila u fokus osobu, taj invaliditet, odnosno tu bolest, da bi došla kod urednika koji je rekao, ok, stavit ćemo mi opremu, odnosno naslov, i naslov je bio, zbog bolesti se nikada nisam poljubila. Kao prvo, ta osoba to nikada nije rekla, kao drugo, mislim da ne moram baš dodatno komentirati kako to degradira cijelu priču, a onda i osobu i potpuno pogrešno u kontekst i fokus stavlja invaliditet. Dakle, puno puta se novinari koji žele biti etični susretnu sa urednicima koji baš i ne mare za to, i onda je pitanje što učiniti. Ako se suprotstaviš, stavljaš svoj vlastiti kruh na stol i nešto za što si se obrazovao cijeli život postaje upitno. I puno puta su me pitali što misliš da je ispravno i ono što me plaši je moj odgovor, a to je ne znam. Tako da evo, to je što se tiče medija.
Zato mislim da upravo mi u hodalici par puta smo i pod navodnike učili goste, odnosno ispravljali kad oni recimo pogreše automatski, automatizmom recimo nešto krivo imenuju ili, jer jako je važno, ljudi kažu nije važna terminologija u medijima, vrlo je važno jer mislim da se od terminologije počinje. Od takvih nekih velikih sitnica počinje poštovanje i prihvaćanje osoba s invaliditetom onake kakve jesu. Problem u medijima je taj što novinari sami po sebi nisu educirani, možda pripremljeni kako pristupiti osobi s invaliditetom, šta je tu važno, šta nije važno, jer ne biste vjerovali, ali puno je zanimljivije pisati o samoj osobi nego o njegovom invaliditetu, ali urednicima se čini puno atraktivnije ova strana priče, pa ajmo od toga napraviti bombu, a to što će biti zapravo je nebitno. I onda šta imate? Imate salvu reakcija onih tužnih smajlića, nekih komentara, ne znam, žao mi ga je jadan on, postigne se jedan totalno kontraefekt, ali se dobije ono što urednici žele, a to je klikanost. E sada, moje pitanje je zapravo za raspravu je koja je cena klikanosti, ali to je odgovor koji ne možemo dobiti. Tako da ono. Da, možda jedan pogubni senzacionalizam, mislim, koji dosta tog vjerojatno pojede, a onda tak i ove priče, mislim, ovo je stvarno strašno. Ovaj primjer je dosta zabrinjavajuć. Evo vid nam nešto želi reći, pa me zanima što bi vidio dodati. Ja sam samo htio dodati na dovezati se na Dominika sa jednom izvrsnom pričom, dakle, osobni asistent kad je nedavno prije koji tjedan kada je došao kod mene da mi pomogne nešto, rekao je, i to je vrlo onako došlo in media stres ovog problema o kojem govorimo danas, gledao sam neki prilog o osobama s invaliditetom, mislim da se konkretno radi o slijepim osobama, ali nema veze, nije bitno. On je mene pitao, pa zašto su baš morali staviti neku tužnu glazbu u prilog? Razgovor i tema razgovora sama po sebi nije doticala ni u jednom trenutku nije doticala to da je njima teško, da je njima problematično, da je, nego su oni jednostavno govorili o nekim svakodnevnim životnim temama, kako, što više u tom su prilogu, dakle prilog je napravljen čini mi se u kafiću, dakle na nekakvom piću, dakle ni u kakvoj ustanovi, ni u kakvom nekom zatvorenom prostoru, što više, dakle, među ljudima, u nekom kafiću gdje su u stvari oni bili kao svako drugi, samo što je to ta tužna glazba, i ne samo tužna glazba, nego znate onaj glas, ja ga zovem glas sa RTL-a, onaj duboki muški jedan glas koji čovjek se zapita, pa i jesu ti ljudi umrli ili što je problem? Jer, dakle, taj početak koji je Dominik spominjao, to je problem. Dakle, oni su od početka napravili problem u tome što su stavili neku tužnu klavirsku sonaticu u prilog, i taj duboki muški glas koji je onako patnički rekao, sada ćemo govoriti o, ne znam, o osobama oštećenog. Čemu to? Zašto to? Pa, da istakni nešto pozitivno, istakni nešto dobro. Vidite, Bonča, student je koji se unatoč kotačima veseli životom. Takav sličan glas kao što ga je reproducirao naš dragi Dominik sada. Da.
Mislim da, pa to su zapravo sad isto kad pričate, nekak to možda to meni isto osobno nije bilo posviješteno do sad, da mislim da stvarno postojite neki narativ u medijima. A nešto nam je Valentina možda htjela nadodati o tome. Samo kratko, evo bih se htjela nadovezati. Pa ono što ja mislim da su mediji doista ključni u osvještavanju javnosti o osobama s invaliditetom, ali i o drugim ranjivim skupinama. Ono što često prevladava, što smo evo sada čuli, je taj karitativan pristup. Znači, naglašavanje te dijagnoze, bespomoćnosti, vapaja za pomoć, dok ono što bi trebalo biti prisutno, to je taj afirmativan pristup. Znači, primjeri dobre prakse, uspješni pojedinci i zapravo naglašavajući potencijale i mogućnosti osobe i napredak osobe. To je ono što bi trebalo zapravo prevladavati u medijima, jer to zaista direktno djeluje na javnost koja to sve gleda. I ono, ne znam sad da li tako nešto postoji, ali po ovome što sam čula, pretpostavljam da ne postoji, ali što mislim da bi svakako bilo dobro, to su te neke upute, smjernice i novinarima i urednicima o terminologiji koja je primjerena za korištenje, ali i o tom nediskriminatornom izvještavanju. Da, ne znam, zapravo to možda pitanje za Dominika i Ivonu, jel se ikad igdje spomene kako izvještava to o neutralno osoba s invaliditetom, ali Ivona je nešto htjela reći. Pa evo, upravo ste mi dobro pustili da se nadovežem da postoje upute. Prošle godine Savez Slunci je u suradnji sa Fakultetom političkih znanosti radio jedan projekt koji se zove Equality in Media, upravo o prikazivanju osoba s invaliditetom na ravnopravan način. Video o tome koji smo napravili imate na YouTube kanalu Saveza Slunci. Tako da nekako nam je drago da smo bili u prilici napraviti jedan takav materijal koji će onda kolegama novinarima biti kao neki skup smjernica koji će im pomoći kad imaju nekakvu dvojbu, jer onda se kontinuirano mogu tome vraćati, a neki feedback koji smo dobili od ljudi koji su gledali video je da to dobro dođe i ostalim građanima. Tako da mi je zapravo to jako drago spomenuti. I u tom nekom smislu te jednakosti čini mi se da ono što sam zaboravila spomenuti prethodno, a jako je bitno, to su kadrovi, jer kolega je spomenuo pozadinsku glazbu koja svakako može biti vrlo sugestivna, ali i kadrovi koji su tipa kada se ponekad snimaju osobe s invaliditetom, da imate, ne znam, kadar od 15 sekundi koji pokazuje nečije hodanje. I ako to zapravo stavite u uobičajenu situaciju, sumnjam da bi, ako neko od vas koji niste osobe s invaliditetom sudjelujete u nekom intervjuu, sumnjam da bi vas snimali 15 sekundi kako hodate, jer taj kadar naprosto nema smisla. Kada na to upozoravamo, često mi ljudi kažu pa to nije nužno da se preskoči ili sve nešto tako slično, ali zapravo je ključno, zato što ako imate takav kadar koji je toliko sugestivan, osobe koje to gledaju će upravo ono što smo ranije spomenuli, znači prvo misliti da je ta osoba s invaliditetom jadna, jer se muči doći do sjedalice i sve ostalo. A druga stvar je da ono što stavljate u ofu, odnosno ono što se govori dok ide, ono što gledate je nešto što publika uopće neće čuti, jer će biti fokusirana na ono što vidi ispred sebe. Tako da u tom smislu moramo biti vrlo oprezni i naravno pitati same osobe s invaliditetom da oni govore svoju priču. Jer ako vi intervjuirate, ne znam, nekoga iz obitelji ili nekoga koji je asistent ili slično, da govori kako je osobi s invaliditetom, onda to zapravo i nije prava priča jer nije iz prve ruke. Tako da kao novinari trebamo i o tome jako voditi računa. Da, zapravo, zanimljivo. Možete linkat, Ivona, taj YouTube može, video ove u komentare, to je nešto što u chat, to je nešto što volimo raditi. da, stavit ću sad u chat. Da, Branimira, ja kraljevi linkova u ovim, na ovim spikaonicama. Ako smijem samo još se nanovezati malo na Ivonu.
Ja bih zapravo sam vas htio zamoliti da pređemo dalje, zato što imamo još dva pitanja koje bi volio da pokrijemo, koja su mi bitna, a onda kasnije možemo, ako može, ova otvorena pitanja, da sve teme koje sam mislio pokrit pokrijemo. Zapravo ova tema se, sljedeća sam nekako smjerio Ivoni i Valentini primarno, ali naravno i dečki su dobrodošli odgovoriti. Pričali smo zapravo malo prije ove teme o toj nekoj sustavnoj podršci osobama s invaliditetom, odnosno o tome da nam je potrebna neki, dakle to neka institucionalizirana o kojoj je Valentina već govorila, zapravo o studentskim predstavnicima i uredima za studente s invaliditetom. Pa jel bi mogli možda, evo tu smo imali jedno pitanje, dakle Nina B. pita da je problem što već nekoliko mjeseci ne može naći asistenticu. Pa evo, mene zanima čisto ako nas netko sluša, a ima nekakvu potrebu, dakle, za institucionalnom nekom podrškom ili potporom, kome se može obratiti, znači tko u Republici Hrvatskoj brine za kvalitetu života osoba s invaliditetom i kome se mogu obratiti osobe s invaliditetom ili njihovi bližnji ako im treba neki oblik pomoći, podrške ili nešto slično. Pa evo konkretno za osobnu asistenciju, znači za to pitanje nadležno je ministarstvo koje je nadležno za socijalnu politiku, za područje socijalne politike. Trenutno je to Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Ali naravno da tu treba gledati znači cijelu tu zajednicu. Sad naravno ovisi o kojem se aspektu, o kojoj vrsti pomoći radi. Ovo je konkretno jel, za osobnu asistenciju. Za područje obrazovanja, tu je Ministarstvo znanosti i obrazovanja koje je nadležno za određene oblike potpore, visoka učilišta, jel, sveučilišta i slično. Ono što je problem, evo konkretno vezano uz osobnu asistenciju, je da to pitanje još uvijek nije na sustavan način riješeno. Riješeno je tako da zapravo udruge osoba s invaliditetom putem projekata koje financira ovo Ministarstvo socijalne politike osigurava takvu vrstu pomoći. Međutim, to kad kažem da sustavno nije riješeno, to znači da je to, znači osigurava se putem projekata. Svi znamo kako projekti funkcioniraju, znači to nije neko stabilno financiranje, da osoba zna da u svakom trenutku može dobiti osobnog asistenta, da neće morati razmišljati hoće li udruga dobiti projekt, hoće li biti dovoljno kapaciteta i slično. Znači da osoba stvarno ne mora o tome razmišljati. Ono što je problem, evo to što je, to se osigurava putem projekata, jako teško je naći osobnog asistenta. Evo to je ono što meni u uredu studenti izražavaju kao velik problem. Da ne mogu naći osobnog asistenta jer se to, jer je naknada plaća koju osobni asistent prima niska i radi se o 4 sata dnevno. Nekim osobama, ono što smo prije razgovarali, to je ta individualizirana podrška. Nekim osobama je tih 4 sata dnevno dovoljno. Nekima treba sat manje, ali nekima treba i više, i 8 sati, i 24 sata dnevno. Tako da ne postoji taj individualizirani vid potpore u tom smislu i tu treba riješi da zaista to ne ovisi o projektima udruge, da se osiguraju ta financijska sredstva i stabilno financiranje. Udruge znači zapravo tu uskaču jako puno u rješavanju ovih problema i pitanja koje bi trebalo riješiti na sustavan način. Dok bi se s druge strane udruge, evo po mom mišljenju, trebale najviše baviti i organiziranjem aktivnosti za kvalitetno provođenje slobodnog vremena osoba s invaliditetom, edukacijom i osvještavanjem javnosti o izazovima, preprekama i potrebama, jer to su udruge koje, čiji su članovi same osobe s invaliditetom, a koji su najveći stručnjaci za ovo područje. Oni najbolje mogu reći koje su njihove potrebe, koje su prepreke. Ali evo, s obzirom da brojna pitanja još uvijek nisu sustavno riješena, onda udruge i tu skaču tim projektima. Sad, evo, trebalo bi vidjeti, kod nas je isto ta inicijativa donošenja zakona o osobnom asistentu, ali to je još uvijek u tijeku, još uvijek, evo, nije dovršena, jel, ta faza i Vona možda može reći više o tome. Pa ja bih se samo htjela nadovezati u smislu da se i nama mladi javljaju, znači u Savez SUMSI i u udruge članice koje su recimo
udruga Zamisli, upravo zbog istraženja socijalnih usluga, ali i također da dobiju informacije što ih uopće čeka kada kreću na studij, jer moramo znati da svaka osoba, mlada osoba koja kreće na studij ima jako puno upitnika nad glavom, bez obzira jeste li osoba s invaliditetom ili niste. Ali kad ste osoba s invaliditetom, onda su tu još neka dodatna pitanja tehničke prirode i čini mi se da u tom nekom trenutku osobe s invaliditetom zapravo se ne mogu fokusirati na svoje obrazovanje ukoliko nisu osigurani ovi preduvjeti o kojima govorim. Ono što je jako važno i što mi nastojimo osigurati u svim svojim aktivnostima, a to je da sami budući brucoši s invaliditetom što više znaju što ih čeka, dakle dijele se iskustva i osoba s invaliditetom koji su ranije bili studenti, koji su sada studenti, poželjno da su iz istog fakulteta i pričamo i o praksi i o teoriji i zapravo o svemu što podrazumijeva jedan očekivani studentski život. Mogu reći da su sada trenutno u tijeku prijave za pripreme za državnu maturu za osobe s invaliditetom koje su besplatne, koje podrazumijevaju i radionice upravo na ove teme koje sam spomenula, ali također prolazak kroz cijeli proces državne mature i svega što kasnije slijedi, bilo da je u pitanju razredbeni post, bilo da je u pitanju prijemni ili nešto slično. Tako da u tom smislu nekako čini mi se da je važna ta podrška udruga, jer osobe s invaliditetom na potpuno drugačiji način reagiraju kada na neki način mogu vidjeti primjer neke osobe koja je prošla sve ono što njih očekuje i zapravo postala neovisna i ostvarila svoje ciljeve koji god da jesu. Također, što se tiče institucija, ja bih tu navela Ured pravobranitelja za osobe s invaliditetom kojim se svakako svi mladi i osobe s invaliditetom mogu obratiti ukoliko smatraju da su im neka prava uskraćena i tamo dobivaju jako dobre i korisne savjete zapravo koji su koraci da bi svoja prava ostvarili. Tako da u tom smislu čini mi se da je jako puno toga što osiguravaju i udruge i institucije, ali da nekako moramo voditi računa da možda mladima ponekad najviše nedostaju informacije upravo precizne i da ne lutaju od institucije do institucije i eto, nadam se da će i ovaj događaj danas pomoći da osobe saznaju neke konkretne informacije i možda nekoga od mladih s invaliditetom tko misli da ne može studirati upravo zbog invaliditeta, danas potaknemo da postane student. Odlično, hvala. Isto, ja ovo isto više uputa meni Branimir da ne zaboravimo, ali možda da isto napravimo neki popis linkova ili kontakata kojima se ljudi mogu javiti ako imaju upite vezane uz neku podršku vezanu uz invaliditet. Ne znam, evo vidi drži ruku, ne znam da to ono još od prije, ali vidim da su i Dominik i Valentina zapravo digli ruku, pa evo ako želite još nešto dodati slobodno. Ja bih samo kratko rekao jednu stvar, kada se maknemo s ove teme, ako ostane još vremena, imam jednu jako važnu stvar za reći, ali ne bih sada jer bi se to potpuno odvezalo od teme, pa čisto jer ja sam zaboravljiv. Pa može, imam još jedno pitanje nakon ovog, pa će mislim tamo biti sigurno primjereno. Jer je... Može, hvala. Da? Valentina, slobodno. Mm-hmm. Pa evo, samo bih se htjela nadovezati isto s informacijom da od prošle godine su se predstavnici svih sveučilišnih ureda za studente s invaliditetom povezali zajedno i predstavnici veleučilišta visokih škola, predstavnici studenata povezali zajedno sa predstavnicima ureda pravobraniteljice za osobe s invaliditetom evo jedno, tako smo evo nazvali to tijelo, koordinacija pravobraniteljice za podršku u visokom obrazovanju.
i trenutno radimo isto na kreiranju jedne informativne brošure za sve evo, kandidate s invaliditetom o pravima i oblicima potpore i na nacionalnoj razini, ali i razini pojedinih evo, visokih učilišta koje mogu ostvariti prilikom ulaska u visoko obrazovanje, ali i tijekom studija. Što se tiče konkretno sveučilišta u Zagrebu, evo naš ured za studente s invaliditetom je isto tako dostupan svima. Radimo u pristupačnom prostoru u okviru studentskog doma Stjepan Radić i mogu nam se obratiti osobno, uživo putem e-maila, telefona i možemo ih informirati o svim oblicima podrške, evo kao što su i 24-satna asistencija u studentskom domu, upravo evo zbog ovog problema što osobna asistencija još uvijek nije riješena, osiguravamo i takav oblik potpore, zatim prilagodbe u nastavi tijekom polaganja ispita, vršnjačka potpora i evo drugi oblici potpore su ovdje o kojima se mogu informirati. E, hvala. Mislim, to je to. To je zapravo, tražimo neke konkretne stvari koje možemo reći. I vidim da Nina zapravo ponavlja ovo što je Valentina rekla, ovaj problem sa tim da je teško naći asistenta koji bi radio samo 4 sata. Da, to su sve dosta dakle, stvari koje treba rješavati. Vid je nešto htio reći. Ja sam samo htio reći da dakle, ova koordinacija koju je Valentina spomenula, ja sam član te koordinacije i samo želim reći dakle, da je to jedan od svijetlih primjera kako kroz nekakvu, ajmo reći, mrežnu, nećemo je nazvati institucijama, ali neku umreženost, možemo doći do nekog pozitivnog ishoda, jer ono što je dobro kod te koordinacijske mreže je to da uz predstavnike uz koordinatore na svim sveučilištima u Hrvatskoj. Tu sam ja kao predstavnik studenata, kao glas onih kojima pomoć zaista treba i mislim da je to jedna izvrsna mreža putem koje se mogu stvarno napraviti pozitivni pomaci prema naprijed. Evo samo toliko za sada. Odlično, evo, mislim da je lijepo informirati zapravo javnost o tome da takve stvari postoje. Osobno nisam znao da se to događa i mislim da je to zapravo isto, hvala vam oboma na informaciji. Ispričavam se, ono što ovdje je komentar da te informacije mladi trebaju znati već u srednjoj školi, slažem se, mi ćemo nastojati ići prema svim srednjim školama, jer da, tu je važno da se mladi informiraju, jer puno informacija promakne, tako da evo i prema našem iskustvu dođu nam evo i studenti na drugoj, trećoj godini i kažu evo nismo znali za te informacije, tako da tu je važno evo da i mi pokušamo doprijeti do mladih već u srednjoj školi, ali na mladima je ta odgovornost da pretražu, odnosno da prate web stranice, da se informiraju, obrate nadležnim evo, službama i udrugama koje djeluju. Svakako, da. Da. Mislim, i to je isto zapravo zanimljiva misao i možda isto poticaj svima koji nas slušaju da možda potaknu već mlade u srednjoj školi da se informiraju o svojim pravima i mogućnostima. Evo, a moje zadnje pitanje bi za danas bilo nekako ovako malo osobnije, u smislu što bi svatko od nas, mislim sad smo čuli zapravo puno stvari jako interesantnih i viđenja i mišljenja i poticaja za razmišljanje. Mene zanima što bi svatko od nas mogao učiniti ili činiti u svakodnevnom životu a da bi možda osobe s invaliditetom to cijenile, odnosno da nekako činimo ovo društvo inkluzivnim. Je li ima nešto možda što mislite, ono, na što bismo mogli posebno paziti da nekako učinimo društvo pristupačnijim svima? Evo možda Dominik, ti si, možda će se to nadovezati na ovo što si htio reći neki, sad neko mjesto za vaš osobni input. Pa evo upravo to. Možda ovo što će zvučati pogrešno, ja ću to probati najbolje što mogu reći, ali u biti stvar je u tome da društvo ne mora ništa. Jer to moram ovo, moram ono, stvara nekakav zid prema osobama s invaliditetom. Šta sad? Ok, vidim osobu na štapu. Šta sad?
sjetio sam se svih onih radionica, svih onih nekih pravila, kako sad postupiti. Volio bih se ovdje baš nadovezati na gospođu Đurđicu Radić. Ispričavam se ako sam krivo ovoga, rekao im je prezime. Ona je napisala u komentarima da je djelatnica u školi i ono što bih htio reći da upravo od škole trebamo početi i to na sljedeći način. Evo ja ću vam dati osobni primjer. Imao sam oca koji, Bože dragi, imam oca još uvijek, ali moj otac za vrijeme ovoga mog školskog obrazovanja je bio taj koji je dolazio kod mojih učitelja i govorio, a znate, on je osoba s invaliditetom, kao malo mu zažmirite. I to je meni tad bilo cool jer kao, ok, tata me vadi pa ne moram ispravljati dvojku baš odmah, mogu možda proći. Ali kad sam odrastao, shvatio sam da je to potpuno pogrešno i ono što bih htio reći ne samo gospođi Radić, nego i svim nastavnicima, gospođo, ja sam imao 4 tužna lica na koje sam uvijek prolazio. I na ta 4 istrenirana tužna lica uvijek bih se nešto provukao, ne moram ovo, ne moram ono, nemojte na to padati. I zapravo, kao obrazovni djelatnik, vi ne morate apsolutno ništa, jer u smislu tom da nešto, u smislu, puno puta se obrazovni djelatnici pokušaju zaista posvetiti osobi s invaliditetom i onda naprave potpuno krivu stvar. Jer pretjerana pažnja isto tako dovodi do diskriminacije i dovodi do toga da se osobi s invaliditetom ukalupe, a drugi to vršnjaci vide i onda automatski bježe, povlače se. Dakle, pustite osobu s invaliditetom da se samo pokuša afirmirati, a pomognite tamo gdje zaista vidite da trebate. No nemojte u toj pomoći napraviti super heroja od učenika, jer onda ćete postići kontraefekt i postićete to da ja danas sa 26 godina i dalje ne znam koliko je tih prokletih 2 u zagradi x minus ne znam koliko, zato što me to tata izvukao, pa nisam morao to naučiti. Ali stvar je u tome da pretjerana pomoć zapravo radi kontraefekt. I mogu se ljudi pitati što sad moramo, što. Zapravo ne morate ništa, nego dajte priliku sami od sebe osobi. Dajte priliku da upoznate osobu kakva jest, a taj invaliditet pustimo po strani. Mimo pravila, mimo nekakvih postulata, jer upravo mislim da ti postulati su ti koje plaše osobe da priđu nama. Tako da evo, to je moj neki komentar, zaista iskreni srca prema iskustvu. Evo, to je to. Jako lijepo. Stvarno jako, jako zanimljivo i jako, jako vrijedno. Vid, jesi ti htio nešto nadodati? Da, ja sam htio nadodati da zapravo Dominik, uzimaš mi riječi iz usta, Dominiće, porazgovarat ćemo poslije o tom. Ove, šalim se, naravno. Samo se utrkivati što se mene tiče, nije problem. Ja u kolici vatina štakava, ha? Ove, ne, šalim. To je ono što je važno, jest da ja recimo imam jedan konkretan primjer, loš primjer koji se nadovezuje na ovaj na ovo što je rekao Dominik. Dakle, mi, odnosno ajmo reći vi, iako mi svi zajedno kao društvo, trebamo jednostavno kada vidimo osobu s invaliditetom ekstrahirati iz našeg vidokruga, iz našeg uma, to da ona ima neko pomagalo. Znači, mi je samo trebamo promatrati prema njezinim kompetencijama, jer ono što je recimo vrlo negativan primjer koji se dogodio sa više mojih prijatelja, jest upravo, evo recimo, jedna kolegica je tražila posao i dakle ona je bila iznimno kompetentna za taj konkretan posao i što više poslodavac se u prvi čas obradovao i rekao nema problema, nikakvih problema, evo dođite tad i tad, i onda kada je uvidio kada je u idućem mailu moja kolegica spomenula da je ona u invalidskim kolicima, tada je poslodavac promijenio ploču i rekao da oni ipak nisu zainteresirani za suradnju s njom. Dakle, to je ono što bi se trebalo promijeniti,
Mi kada postajemo, kada se obrazujemo i kada postanemo kompetentni za neko područje, mi imamo, jer je to propisano i statutima fakulteta, mi imamo iste kompetencije kao što imaju i ljudi bez invaliditeta, samo uz određene prilagodbe i ispitnih materijala ili ispita samih po sebi, ali prilagodbe ne što se tiče gradiva, već što se tiče pomoći da ja uspijem na način na koji to radim ispoljiti svoje znanje koliko sam ga ja naučio. Ako sam ga naučio za 5, dobit ću 5. Ako sam ga naučio za 2, dobit ću 2. I to je sve. Meni se samo pomaže utoliko da ja dobijem šansu da svoje znanje ispoljim na najbolji mogući način bez tehničkih poteškoća, dakle vremensko ograničenje, usmeni umjesto pismenog, ali mene, kada me ispituju usmeno, profesori doslovno uzmu ispit koji su kolege pisale i ispituju me po njemu. E sad je na meni da li ću ja taj ispit znati riješiti ili neću. Ne, slažem se. Isto, mislim, svakako isto jedno vrijedno iskustvo i vrijedna perspektiva. A Ivona, jesi još nešto htjela možda dodati? Što se tiče kako pristupiti osobi, ja bi se malo vratila na to. Bio mi je zanimljiv nekako Dominikov primjer, pošto ja imam suprotni, pa ćete sad čuti sve što se dogodi i u jednom i u drugom slučaju. Dakle, ono što jeste svi u pravu, a to je da prečesto možda ljudi imaju zadršku prema osobama s invaliditetom upravo zato što se smatra da postoji neki poseban pristup, da morate paziti, da ne ispadnete neuljudni, nekorektni, ne ovo, ne ono, ali zapravo je stvar u tome da je potrebno komunicirati isto kao i sa svakom drugom osobom. Dakle, kada se upoznajete, normalno je, barem bilo u starom normalnom, da se rukujemo, da kažemo kako se zovemo i sve slično. I ono što je ponekad možda samo mala nelagoda na početku, jer jednostavno sigurno pogledate u štapove, na primjer, što je prirodno, ne bismo zapravo kao osobe s invaliditetom trebali odmah uzimati kao diskriminaciju, nego jednostavno ljudi reagiraju i to je potpuno normalno. Ali kroz komunikaciju onda naravno da ćete više gledati u osobu, a manje u pomagala i u invaliditet. I također da se kao pojedinci ne opterećujete invaliditetom neke osobe s invaliditetom, jer ako osoba treba pomoć, ona vam je dužna to reći po svim postulatima neovisnog življenja. Dakle, objasnit će vam na koji način treba pomoć i ako vam se čini nekako da trebate joj pružiti neku pomoć, možete pitati da li je sve u redu i treba li pomoć, ali u tom trenutku vi se zapravo trebate dogovoriti, jer svaka osoba s invaliditetom ima neke druge potrebe za tehničkom pomoći. To ispitivanje i komuniciranje je posebno važno. Od malih nogu ja mogu reći da sam imala jako mladu učiteljicu koja je tek počela raditi kad sam ja bila u prvom razredu i svi su se nekako pitali kako će to funkcionirati, ali nas dvije smo puno komunicirale i dogovarale se što se tiče tih tehničkih stvari i zapravo su mene roditelji učili da imam tu odgovornost da budem otvorena i iskomunicirati svoje potrebe, a ne misli da će neko drugi čitati moje misli. Kad sam krenula u peti razred, ono što je bilo ključno, ja mislim da se razvijem i kao osoba kakva sam danas, je da je moja profesorica iz tjelesne i zdravstvene kulture inzistirala da upravo na tjelesnom radim neka istezanja koja sam mogla, bez obzira na to što sam zapravo bila oslobođena tog predmeta i s obzirom da je znala i da volim sport, nekako mi je usađivala i te neke stvari koje su u sportu važne i mislim da je jako važno zapravo to istaknuti kao primjer jednakog pristupa, jer kasnije recimo na studiju smo dosta razgovarali o tome
da li i kako ja trebam ići na praksu. Ja sam jednom svojoj profesorici rekla, ali ja trebam osjetiti tu tremu intervjua. I mislim da me to zapravo učinilo novinarkom kako sam danas i nadam se da nekako i profesori i učitelji na svim razinama će to na neki način usađivati djeci s teškoćama u razvoju od malih nogu, jer mislim da samo tako mogu izrasti u osobe koje će zbilja biti spremne za neovisno življenje. E, odlično, hvala. Isto je jako jedan lijep primjer i mislim da je svima koji slušaju, koji su obrazovni djelatnici, ovo jako puno značilo. I za kraj bi zamolio Valentinu, evo da završim, onda bi otvorio pod i za pitanja publike da vas pitaju ako nešto žele i to neku otvorenu raspravu, evo nakon Valentinina komentara. Pa evo, samo ću se nadovezati na Ivonu, odnosno što onda sveučilište i akademska zajednica može učiniti. Pa ono što mi možemo učiniti je zaista omogućiti tu razumnu prilagodbu i akademskih aktivnosti i akademskog okruženja, odnosno omogućiti studentima da zaista imaju priliku pokazati svoje znanje i kompetencije i to na primjeren način. Znači, ne gledati kroz prste, ne oslobađati od pojedinih nastavnih sadržaja, već zaista omogućiti tu razumnu prilagodbu, evo koja je već spomenuta, i produljeno vrijeme možda za pisanje ispita, usmena umjesto pisane provjere znanja, neka grafička prilagodba ispitnog materijala, te neke metode kojima se neće kompromitirati ti ishodi učenja. Jer samo na taj način student može steći te profesionalne kompetencije koje mu mogu pomoći kasnije i u procesu zapošljavanja i rada, ali i da bude evo kasnije što samostalni i neovisni u životu zajednice. Odlično, hvala. E to je isto, mislim, isto i vrijednost znanje i informacija za imati negdje u, u glavi. Evo, mislim, tu imam samo četan kratki komentar, znači Nina B. se recimo isto upozorila na ovaj, na problem parkinga ispred invalidskih mjesta, apsolutno i na to treba misliti. Valentina, evo da, to dobro, vidio sam da je ručice sve gore. Dobro, ovo o online nastavi, to je, mislim, tema za jednu, priča za jednu drugu priliku, tema za jednu drugu priliku. I evo, Đuđica Radić isto lijepo upozorava o samopouzdanju, s njim se apsolutno slažem. Mislim, to se zapravo nadovezuje. Zapravo nekak cijela možda sumacija ove priče bi bilo da, barem iz ovog što smo mi danas čuli, da je nekad možda i važnije ove neke potrebe i koje su zajedničke svim ljudima, a to je to nekom afirmaciji ili stvaranje nekih odnosa, da je to možda nekad najbitnije ljudima s invaliditetom, da im se te neke potrebe ispune, a ne ove neke koje proizlaze iz samog invaliditeta. Iako naravno to je zapravo da te stvari su samo neke tehnika kojima treba omogućiti da ljudi ispune svoj puni potencijal. Evo, ja ću vas nažalost morati napustiti jer dužnost druge zovu, pa bih onda stavio, zahvalio bih se panelistima i svima koji su nas slušali, bila je izrazito zanimljiva rasprava, izrazito produktivna, ja sam osobno puno naučio, nadam se i drugi, i zapravo je nekako vrlo vrijedno bilo čuti različite perspektive o pitanju mladih ljudi s invaliditetom i inkluzivnim društvima. I zapravo u nekoj mjeri inspirativno, sad mi je to malo ono patetično kao bilo, ali stvarno je ono, mislim, kao bilo je fakat je lijepo slušati ta neka ono suvislo obličavanje misli. Hvala tebi, Petre, na inspirativnom vođenju i moderiranju. Nevjerojatno poduhovljeno. Imam klavir u sobi, pa ako ćeš da dodam background music, nije bad option. To odlično, da. Ali stvarno ono jako zapravo vrlo, kak bi rekao, jako je bilo sve on point, imam osjećaj da je sve bilo vrlo konkretno i nekak da to nismo ulazili u neke velike teorije, dubioze i nešto slično. Tako mi je uvijek drago kad ovakve spikovnice završe, bar se nadam da je to tako bilo, to je bila neka moja namjerna, pa mi je nekak bilo lijepo to čuti. Evo, ja bih se to još jednom svima zahvalio, a sad dakle zapravo ostavljam vama svima prostor još za postavljanje pitanja, samo molim Branimiru da preuzme moje mjesto, ja dakle pokušavam evo otići na posao. To je moj trenutni zadatak. Tako da, eto, zahvaljujem se još jednom svima. Bog. Hvala Petre. Bog. Hvala tebe Petre. Hvala Bog. Puno Petre, je bilo izvrsno, hvala.
Evo, ja ću preuzeti palicu. Znači, ono što ja sad mogu ponuditi je prostor za raspravu, ako želite dalje raspraviti, postavljati pitanja. Ja predlažem da trenutno prestanemo sa streamanjem i sa snimanjem, tako da ako neko ima možda i neko pitanje koje možda ne želi da je u nekom javnom prostoru, može postaviti. Svima koji su nas slušali, gledali, koji će nas gledat, slušat, zahvaljujemo i slobodno šaljite pitanja, prijedloge, komentare, što god. Ugodan dan svi slušateljima, gledateljima.